Radove je danas obišao gradonačelnik Šapca Aleksandar Pajić. Tom prilikom je izrazio nadu da će objekti biti kompletno završeni i opremljeni do kraja godine. Na konkursu smo imali 60 zainteresovanih pojedinaca i porodica za usluge ovog socijalnog stanovanja. Vidim da radovi teku utvrđenom dinamikom i verujem da ćemo krajem novembra imati spremne objekte. Potrudit ćemo se nakon toga da ih kompletno opremimo kako bi korisnici mogli da se usele do kraja godine. Pored ove usluge u okviru istog projekta imamo i kupovinu novog stambenog objekta kao podršku licima sa invaliditetom, život sa podrškom. Radi se o projektu koji radimo zajedno sa Centrom za socijalni rad i Caritasom i verujem da ćemo i to do kraja godine uvesti kao jednu od novih usluga, rekao je gradonačelnik i podsjetio da grad Šabac za socijalnu zaštitu iz budžeta izdvaja 276 miliona dinara na godišnjem nivou. Grad Šabac je od Evropske unije dobio sredstvo u visini od 638 hiljada evra. Ukupna vrednost investicije je 750 hiljada evra i grad će učestvovati ostatkom novca. Ponosan sam na sve što radimo u okviru ovog projekta, kao i na ono što radimo kao grad za naše sugrađane kojima je naša pomoć potrebna, rekao je gradonačelnik. Šabac je jedna od lokalnih samouprava koja ima najveći broj prava i usluga prema licima kojima je podrška neophodna.